Beogradske elektrane spremno dočekuju početak grejne sezone. Osim redovnog održavanja svih delova sistema i zamene elemenata kod kojih je utvrđen problem, u prethodnom periodu nabavljeni su svi energenti neophodni za proizvodnju toplotne energije, kaže gradonačelnik Zoran Radojičić. Sistem daljinskog grejanja u Beogradu jedan je od najvećih u jugoistočnoj Evropi i podrazumeva zagrevanje više od 22 miliona metara kvadratnih poslovnog i stambenog prostora. Veliki sistem, 36 toplotnih izvora, 9000 postanica u gradu, preko 7500 km mreže, tako da stvarno jedan veliki sistem koji je i prilično inertan kao tako veliki, koji treba sada da se pripremi, podesi, da bi u trenutku kad dođe do zahlađenja bilo grejanje i obezbeđeni topli stanovi korisnika. Funkcionalne probe koje će trajati do 10. oktobra ne podrazumevaju i tople radijatore. Stiču se uslovi po odluci da se toplotna energija pušta prema stanovima kada srednja dnevna temperatura bude ispod 12 stepeni. To u narednom periodu nije slučaj, bar narednih nedelju dana sigurno, tako da je samo hladne probe. Za korisnike je najbitnije da provere kad mi počnemo sa probama da li negde neki ventil curi, radijator, da li u ulazu ima curenja od cevi za grejanje, jer kad se pokrene sistem dolazi do curenja i ako primete bilo šta neobično ili neku buku eventualno iz postanice, znači bilo šta što primete neobično, da prijave našem dispečerskom centru na telefon 209-3-100. Grejna sezona u Beogradu počinje 15. oktobra, a izmenom odluke o snabdevanju toplotnom energijom omogućeno je da ona može početi između 1. i 14. oktobra, ako prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda za naredni dan bude prognozirana prosečna dnevna temperatura od 12 ili ispod 12 stepeni Celzijusa.